Vasić, čini mi se da u Temniću za sada nema izmjena, mada Ilić i dalje u špicu napada. Sa brojem dva u ekipi, Gojić budućnosti je Kojić. Ovo je Đuričić. Domaći su jedini gol postigli posle velike greške golmana Markovića koji je poletao u prazno i promašio jednu loptu. Bio je to nesporazum sa Sakićem. Omalin Nešić, koga upravo vidimo sa loptom, iskoristio taj poklon odbrane Temnića i doveo svoju ekipu u vodstvo od 1-0. Dakle, igrao sa 18 minut, kažem već jednom. Temnić je igrao dobro na sredini terena i uglavnom se branio, nije mnogo napadao, uglavnom je to činio preko raspoloženog Ilića, imao jednu polu priliku kada je udarac Akcentijevića iz kaznenog prostora izblokiran. Što se Valjevaca tiče, igrali su dobro u finišu susreta, imali sjajnu priliku preko Nešića koja je pogodio stativu, moglo je lako da bude i 2-0 možda i da se završi. Priča što se tiče ove utakmice, no i dalje 1-0, postoji nada da Temnić u drugom poluvremenu stigne do izjednačenja i osvoji važan bod. Pavlović. Inače, utakmica se igra u parku Pećina, Avramović je na terenu, dakle jedna promjena u ekipi Temnića, Avramović je ipak u igri, čini mi se da je van igre Mladi Krstić, da će Borović igrati po desnoj strani. 500 gledalaca na stadionu u parku Pećina u Valjevu prati duel između budućnosti i Temnića. Slobodan udarac sada posle prekršaja nad Ilićem. Na polovini Temnića. U jedan žuti karton na obe strane u ekipi Vujić budućnosti. Žuti karton dobio je Nešić u ekipi Temnića. U žuto je Banjac. Potpuno nepotrebno posle jednog ofsajda šutirao je loptu prema golu. Zatresao mrežu. Golu na Birčanina i dobio žuti karton koji će prouzrokovati novu pauzu za ovog fudbalera. Da li u narednom kolu protiv Jedinstva u Varvarinu ili protiv Mladog Radnika u Požarevcu odlučit će trener Miladin Pešterac. Napad Temnića, bit će i korner. Lopta išla prema Avramoviću. Sada su Avramović i Ilić u igri. Sjajan su oni tandem, koliko će biti opasni po gol u budućnosti vidjet ćemo. Banjac izvodi korner sa desne strane. Dobro je to učinio, skočio je Vasić. Novi intervenisala odbrana domaćih. Prekršaj Borović. Da ja ponovim i sastav ekipa. Za domaće na golu je Birčanin. Zatim desno je Kojić, levo Dragojević. U half liniji su Milanović, posljednji čovjek odbrane. Dva štopera, Nešković i Mitrović. Zatim u napadu Nešić, Mutapović, Đuričić, Stojanović i Raičević. Posebno nam se svidio u prvom delu Mutapović sa brojem 8, igrao je odlično. Trener domaćih Ivan Ivanović, trener gostiju Miladin Pešterac izvoje sljedeću 11-oricu. Marković je na golu umjesto Krstića koji igra u prvi 45 minuta, sad u igri Avramović. 3 je Čukić, 4 Sakić, 5 Pavlović, 6 Vasić, 7 Borović, 8 Akcentijević, 9 Ilić, 10 Banjac i 11 Rakić. Borović je preuzeo ulogu Krstić, igraće desnog beka, a Avramović igrati u sredini terena. Još jednom Ilić je raspoložen, ili ovo Banjac, u pitanju ipak Banjac. Borović. Greši Avramović. Nešić opasni, Nešić, mnogo problema zadaje Nešić obrani Temnića, potpuno sam i Đuričić u kaznenom prostoru, dobar dribling. Čukić ispred Đuričića, Đuričić, još uvek napad Valjevaca. I sada su pogrešili, ipak je Đuričić zadržao ovu loptu. Onda loš centar šut pravo u ruke Markovića. 5. minut je počeo, 1-0 i dalje. Naredno kolo igra se u subotu i u nedelju. Rekli smo da u nedelju Temnić dočekuje ekipu Jedinstva iz Paraćina. Konkurenti Temnić u borbi za opstanak imaju sljedeće protivnike. Vuče dočekuje budućnost Vujić.
Rudari iz Kostolca igra kući protiv Radničkog iz Svilajnca, Rudar iz Aleksinca dočekuje Mladi Radnik, Vrađavac će biti slobodan, a Bor isto ima teško gostovanje, gostuje u Lajkovcu kod Železničara, tako da eventualnim neuspehom i Bor dolazi u opasnu situaciju. U 32. kolu, vanrednom kolu, Temnić gostuje u Požarevicu kod Mladog Radnika, dobar sada prodor Stojanovića, dobar i centar šut prema Đuričiću, Đuričić trči po loptu, ali greši. Bor dočekuje OFK Niš, Rudar iz Aleksinca gostuje kod Loznice, Vuč je kod Jedinstva, Rudar iz Kostolca kod Dubočice, dok Rađevac ide u Svilajnac. Teške utakmice za sve. Temnić zatim igra kući protiv Loznice, na kraju gostuje kod OFK Niša. Kažem, ništa se neće znati do posljednje kola, mnogo je kombinacija, uglavnom poznato je da će dve ekipe napuštati ligu, zato što je Smederevski Sarti i Dispor iz prve savezne lige. Do kraja prvenstva pauzirat će po jedno kolo ekipe Rađevca u narednom, zatim Železničara, pa Bora i na kraju ekipa Radničkog. Samim tim jasno je da je Rađevac u izuzetno teškoj poziciji, igraće do kraja samo jednom kući i to protiv ekipe Dubočica, gostovaće u Svilajncu i u Kruševcu i teško očekivati da Rađevac može da osvoji više od 3 boda do kraja prvenstva. Tako da mi se čini da je ekipa iz Krupnja gotovo već viđena u Srpskoj ligi, a ko će im se pridružiti, pitanje bit će otvoreno do samog kraja. Odnosno, bitno je to reći da je Temnić u boljoj situaciji u odnosu na međusobne duele sa Rađevcem i sa ekipom Rudara iz Aleksinca, a slabi skor ima protiv Rudara iz Kostolca i posebno protiv Vučja, što u nekoj mini ligi na kraju može da bude i presudno. Temnić ima 2 poraza od Vučja, to može da bude vrlo, vrlo opasno ukoliko Vučje bude u toj nekoj zoni. Kad već govorimo o Vučju, da vidimo s kim igra Vučje do kraja. Prvo dočekuje ekipu Vuč budućnosti, zatim gostuje kod Jedinstva, pa dočekuje Mladi Radnik i gostuje kod Loznice. Mislim da više od 6 bodova Vuč ne može da osvoji. Zato i kažem da 7 bodova do kraja i 4 kola, verovatno bi Temniću bilo dosta za opstanak, ali eventualno treba pobediti kući Jedinstvo i Loznicu i tražiti jedan bod, da li u Požarevcu, da li u Nišu, sad je pitanje, oba gostovanja su izuzetno teška. Zato je ovaj susret bitan, eventualni uspjeh protiv Vuč budućnosti bi Temniću otvorio put ka opstanku. Rudar iz Kostolca, na primjer, ima u sljedećem kolu kući ekipu Radničkog i Svilajnca, zatim gostuje u Leskovcu, pa dočekuje Napredak i gostuje kod budućnosti, također težak raspored. No, vidjet ćemo Nešić u prilici, šutira preko gola, minut 9. Ostaje 1-0, opasan je Nešić. Avramović greši, Mitrović, novi napad budućnosti, Stojanović u kaznenom prostoru, Vasić, pogodila ga lopta, sada Čukić, Rajičević, Dragojević, Stojanović, hoće li stići Kojić, stigao je, može da uputi centar šut. Učinio je to još jednom Bratislav Vasić. Napad za Temnić. Lopta stiže do golmana Birčanina. Rajičević. Sa brojem 5. Milanović, posljednji čovjek odbrane, komandant odbrane ekipe Vuč budućnosti. Dobra sada akcija Valjevaca, lopta za Kojića, Kojić sam po desnoj strani. Tek sada mu prilazi Vasić, Kojić se odlučio za centar šut, a na drugoj stativi Aksentijević. No, oduzimo mu loptu Dragojević.
Neoprezan je bio Aksentijević. Napad Valjevaca, lepa lopta tamo za Dragojevića, Sakić izbaci u korner. 11. minut je počeo drugog poluvremena, 56. minut utakmice, 1-0 vodi Vuć Budućnost. Korner je za ekipu iz Valjeva, Mutapović. I dobar centar šut, interveniše Marković i ništa. Nova prilika za Budućnost. Novi korner. Novi korner za Mutapovića, malo što se sjajno izveo udarac iz ugla i ovog puta opasno, boksuje Marković. Još uvek napad, kakav udarac sada iz stativa. Ko je sada šutirao iz ekipe? Vuć Budućnosti, čini mi se Kojić. Kakav je to snažan udarac bio, lopta se od stativa odbila u aut. Aplauzi gledalaca. Na stadionu Budućnosti za Kojića, sjajno šutirao i Temnić je bio miljenik sreće ovog puta, odnosno Bolman Marković. Ostaje 1-0, a lako je moglo da bude. I 2-0 posle ove akcije. Sada prilika da gosti predahnu. Dok se pomoć ukaže Rakiću, trčao je i doktor Obradović na teren. Znatno bolja igra Budućnosti početkom drugog dela, nekoliko prilika, posebno se istakao sada Kojić ovim udarcem, kada je pogodio okvir gola. Iznose sa terena Rakića, hoće li biti izmjena u ekipi Temnića, jedno je Pešterac već izvršio, mjesto Krstića ubacio Vramovića na poluvremenu. Trenutno sa 10 fudbalera Varvarinci na terenu. Pavlović. Novi napad započinju futboleri u crvenim dresovima, Rajičević, Greši Stojanović, Čukić, Aksentijević, prekršaj za Temnić. Lopta prema Iliću, ovog puta oprezan je bio Mitrović, Banjac, Ilić, ponovo Mitrović, oprezan. Promenio čuvara Iliću, trener Ivan Jovanović, kao što smo očekivali. Sada Mitrović više pazi na napadača Temnića, no kako će biti do kraja vidjet ćemo. Još uvijek Temnić igrače manje, Banjac, Borojević, Aksentijević. Banjac, Avramović. Stojanović, dugu loptu u prazno, ali oprezan je Marković, loš je to bio i pas. Evo izmene u ekipi. Iz Valjeva, čini mi se. Ipak ne, nije izmjena u pitanju. Mali se činilo u jednom trenutku da će Ivan Ivanović posegnuti za prvom izmjenom u svojoj ekipi. Izgleda je ipak zadovoljan izdanjem svojih fudbalera za sada, u toku je negde 60. minut. Marković, Marković, može da bude opasno i 2-0. 2-0, Đuričić.
Saša Đuričić, centar for budućnosti. Iskoristio je novi kick s odbrane Temelića, ponovo je Marković slabo reagovao na jedan centar šut, odbio loptu. Ona je šetala po kaznenom prostoru Temelića, stigla do Đuričića, ovom nije bilo teško da sa nekih 3-4 metra je ubaci u praznu mrežu, 2-0 i sada je Temelić daleko od uspeha u ovom susretu. Pola sata još do kraja, do duša, ali s obzirom na to da Valjevci igraju mnogo bolje, da su uglavnom oni ti koji napadaju, Temelić nije uputio još ni jedan jedini udarac prema golu golmana Birčanina. Evo Đuričića, strelca drugog gola, dakle Nešić u 18. i Đuričić u 60. minutu. Postižu golove za vodstvo budućnosti od 2-0. Očigledno će i Temelić doživjeti poraz u ovom kolu, kao i ostalom i ostali konkurenti u borbi za opstanak, i sve ostaje otvoreno. Nadalje. Inače, budućnost je doživjela poraz jedan, pomalo i neočekivan, u prošlom kolu, dosta ubedljiv u Aleksinačkim Rudnicima od Rudara 2-0. Nešić. Kojić je dobro utrčao u prazno, pokušao se izbori sa Vasićem, ali lopta stiže do Markovića. Stojanović. Lepe sad akcije, lepe kombinacije domaćih, Vasić, Sakić. Sakić sada ponovo na sredini i dobra lopta za Ilića. Ilić u kaznenom prostoru, dobar udarac Ilića pored gola. Evo prve prave prilike za Temelić. Umako je svojim čuvarima Dejan Ilić, dobio sjajnu loptu od Miluna Sakića, dobro je šutirao, ali nije imao sreće. Lopta je za malo otišla pored desne stative Birčanovog gola u gol out. Ostaje 2-0 za budućnost. Da li je ovo nagoveštaj nešto bolje igre Temelića posle ovog vodstva Valjevaca, pa zašto se ne ponovi istorija, i Temelić je vodio 2-0 protiv budućnosti, pa je bilo 2-2. Ohrabruje ovaj napad Varvarinaca. Vremena ima dosta, 18. minut drugog poluvremena tek u toku, 27 minuta do kraja. Greše Valjevci, odnosno Dragović greši. Još jednom Ilić beži svojim čuvajem, evo Ilića. Ponovo u kaznenom prostoru, da li je ovo gol? Nije. Spoljni deo mreže, nova akcija Dejana Ilića, sjajna prilika. Ovo za kratko vreme možda Temelić mogao i do izjednačenja. Dve velike šanse za Ilića. Samo gol out. Ponovo je umakao Neškoviću Dejan Ilić. Jurio ga i Mitrović, ali je Ilić došao do samog gola, golmana Birčanina, šutirao ispod njega, ali nije bio precizan. Ostaje 2-0, šteta, mogao je Temelić bar jednom da pogodi mrežu. Ovo sad oštar start Kojića nad Aksentijevićem, trebao bi to da bude žuti karton za fudbalera Vujić budućnosti. Čukić. Prekršaj nad Čukićem. Banjac. Vasić.
Pokušaj Borevića, šutira dobro Borević pored gola. Kakva šansa, još jedna šansa za Demnića. Dobar udarac Borevića. Mislim da je Birčanin pocenio ovaj udarac kada je vidio da lopta možda završi u mreži, pošao je, zakasnio, ali nije mu sreće. Borević šutirao je za malo pored gola. Tri dobre akcije Temnića u posljednjih 3-4 minuta. Izgleda da smo Rinci morali ovako da igraju mnogo ranije, a ne da samo brane svoj gol. Sada kada gube sa 2-0, krenuli su napade, stvorili čak tri šanse za kratko vreme, ali rezultate još nema. Stojanović, sjajan centar šut Stojanovića, međutim nije uspio Đurčić. Maksimtijević. Ilić. Starca leđa, Nešković i prekršaj. Vidim i Nešković u sastavu, nažalost nismo videli kada je izvršena izmjena. Očigledno da Rakić nije mogao da nastavi igru, pa je ga je zamenio Dragan Nešković. Čukić. Gledamo ovu utakmicu, radimo iz studija, tako da vidimo samo ono što je kamera zabeležila. Nismo videli trenutak kada je Nešković ušao u igru, očigledno je Rakić morao da napusti igru, sada Dragović prodire, ali gubi loptu. Ilić, vratio se Ilić po loptu, pogrešio. Mitrović, nema prekršaja, aut za budućnost. Đuričić. Kojić. Neoprezni Borović pravi prekršaj na doma kaznenog prostora Temnića. Polovina drugog poluvremena. Nova prilika za Valjevce posle jednog perioda igre dominacije Varvarinaca, ponovo šansa za domaće. Stojanović izlazi sa slobodan udarac, treba očekivati ipak centar šut, čini mi se. Pokušaj centar šuta na drugu sativu, lopta je preletela u visoku luku sve fudbalera i završila svoj put u gol aut. Nešković. Borojević. Pavlović. Pavlović ponovo. Rizikuje, ovaj put se sve dobro završilo. Aksentijević. Borojević, ta tri fudbalera Temnića na malom prostoru. Borović pogađa u leđa Mitrovića i lopta je izgubljena. 24. minut drugog poluvremena je počeo. Nešto više od 20 minuta do kraja. Stojanović u napadu, razređena odbrana Temnića. Pavlović je pošao, a intervenisao Čukić. Borević, da vidimo, ima i kontra za Temnić. Banjac, greška Banjca. Raičević. Mutapović prema Nešiću. Nešković, pa Vasić. Borojević. Prodor Borojevića. Lopta prema Iliću, ispred Ilića Milanović. Boris Ilić i uspeva da oduzme loptu za kratko samo Milanoviću. Na kraju ipak Ilić, borben Ilić. Rekao bih i najzapaženiji u ekipi Temnića na ovom susretu. Sada izgubio loptu, možda je bio i prekršaj. Čukić. Loptu prazno za Vramovića. Vramović može da bude opasan iz ovakve situacija. I nažalost nema fudbalera u kaznenom prostoru budućnosti fudbalera Temnića.
Vasić, Panjac. Kako sada stvari stoje, ovo bi bio prvi poraz Miladina Pešterca kao trenera Temnić Lipe. Tri kola je vodio pre ovu ekipu iz Vrnarina, osvojio 7 bodova. Savladao je Temnić Radnički 1-0 i napredak 3-2, igrao nerešeno u Leskovcu sa Dubočicom 1-1. Sada je prilika za Temnić, sada je prilika Avsentijević, Sakić 2-1 Milun Sakić. Greška odbrambenih fudbalera budućnosti i najzad gol za Temnić. Ima nade još. Milun Svakić, nije mu bilo teško, sa 3-4 metra postiže svoj prvi gol u Temniću. Došao je Senas, odnosno vratio se u ekipu iz Torvarina. Možda smo njega više očekivali, posebno ono, sa onih posle prekida. Međutim, već u prvom kolu Svakić je bio isključen posle. Pauzirao je 2 kola, pa onda poslije zbog povrede pauzirao još 2 ili 3 kola i tako da nije ni skupio dovoljan broj susreta, ali evo, važan gol za Temnić, 2-1 je i ima vremena da ekipa iz Vrnarina u preostalih 18 minuta stigne možda i do poravnanja. Kojić. Pošao je Sakić u napad, isplatilo se to. Greška Kojića, taj ide u kazni prostor Temnića, tamo nema nikog osim golmana Markovića, Pavlović. Sada je Sakić više u napadu, Pavlović je posljednji čovjek odbrane. Vasić, Banjac, Temnić ima više loptu u nogama i treba sada tek žaliti zašto nisu Vrnarinci igrali ovako od početka. Čukić kreće napred i Pavlović, evo ga. Borović, da nisu baš fizički sjajno spremni Valjevci, gledam Rajičevića koji jedva trči, bio je ofsajd. Stojanović. Lopta prema Nešiću, dobar je Vasić, oprezan. Mislim, pored Jelića i najzapaženiji. Čukić i Nešković. Avramović. Teško, Avramović odlazi na kraj sa fudbalerima budućnosti. Nije sigurno potpuno spreman. I veoma je bitno da se Avramović vrati u staru formu ukoliko Temnić želi da izbori opstanak. Mitrović. Stigao je Borojević, mnogo je predrčao Saša Borojević. Čukić, aut za Temnić. Ipak. Da, za Temnić je lopta. Ili ne? Pomoći sudija. Branislav Pemac iz Novog Sada pokazuje da je lopta za Valjevce. Aksentijević. Ilić. Ponovo je nadmudrio Neškovića Ilić. Grabi napred Dejan Ilić. Lopta za Sakića, još jednom Sakić u kaznenom prostoru. Lopta nazad za Ilića i punio se Ilić. Mnogo problema Ilić zadaje odbranjenim fudbalerima budućnosti. Prolazi vreme. 75. minut, prekršaj Vasić. Evo, možda bude opasno. Takozvani skraćeni korner, blizu je ovo kaznenog prostora Temnića, blizu i gola Markovića. Svaliće se gužva u kaznenom prostoru. Ekipe iz Vrnarina, 2 fudbalera u improvizovanom živom zidu. A pored lopte je Đurečić. Strela drugog gola, Đurečić. Nezgoda lopta, interveniše na kraju Banjac. Nešković, Vasić. Na kraju Marković.
Izbacio Marković loptu u aut. Đuričić. Ponovo se spasio, samo za kratko Varvinci, nema prekršaja, ne svira ništa. Roganović. I još jednom prednost, novi centar šut, sada pritisak domaćih fudbalera. Nikako Temljić da dođe do lopte. I sada još i prekršaj. Sada još i prekršaj. Ne smije ovako burno da reaguju fudbaleri Temnića. Već je požuteo Banjac. Vidimo hoće li Mutapović ponovo šutirati. Svakog trenutka treba da sudija Roganović da da znak da se izvede ovaj slobodan udarac Mutapović. Dobro šutirao, Marković oprezan hvata. Prekršaj na sredini terena nad Abramovićem. Vasić kratko za Abramovića, lopta prema Iliću. Boris Ilić tamo sa Neškovićem, ovog puta je napravio faul. Raičević, pa Nešić. Greši Nešić, predug for. Pavlović je bio oprezan. Oduzeo loptu. I potražio sada Avramovića. Avramović na desnoj strani. Dobar dribling. Avramović je dobar i centar šut, ali Nešković ispred Ilića. Kontranapad. Valjevac, ali samo dvojica fudbalera u crvenim dresovima. Nešić, Vasić, pa Borević. Novi ofsajd, novi ofsajd, Nikola Tomičić, naravno ko bi drugi. Nikola Tomičić, po lošem ga pamtu Varvarinu, evo i sada nastavlja svoj show program. Avramović, pa Banjac. Mislim da sada dosta raspansala borba i da u takvoj igri Temić treba da traži šansu. Igraće se otvoreno sa obe strane, pa šta bude, Temić gubi 2-1, tako da 2-1 ili 3-1 u ovom susretu ništa ne znači, a ukoliko bi stigao do barem boda, taj bod bi mnogo značio. 35. minut, 10 minuta je ostalo do kraja. Dovoljno vremena da eventualno još jedna lopta završi u mreži Birčanina. Novo protiv napad Valjevaca. Nešić. Dobro je Nešić vidio Đuričića. Đuričić kratak za korak. Opet za Marković. Vasić nekontrolisano.
Borović dolazi do lopte, na kraju Ilić, sada na levoj strani Ilić, prolazi ovog puta Kojića, menja stranu, stalno Ilić, čas je na jednu, čas na drugoj, dobro je prošao još jednom, mislim da sada bio i prekršaj, ništa Roganović ne sudi, dobro je pokušao bio Ilića, međutim ostao je van terena na zemlji Ilić, nadam se se ne radi o povredi, prekinuta igra. Šta je dosudio Roganović? Tamo će se ukazivati pomoć Iliću. Suvesko podbacivanje, Baljevci su prepustili loptu Varvarincima. Pavlović, kakva greška Pavlovića. Nešković. Aksentijević. Sakić. Čukić. Dobar centar šut, skočio je Milun Sakić, ali preslabo da bi se ugrozio Birčanin. Dragojević, Nešić. I sada dobar prodor, tamo Borović, pravi prekršaj. Beće šuti karton, drugi na utakmici sa Varvarince, posle Banjca pošutio je i Borović. Jedin žuti karton u ekipi iz Valjeva dobio je Nešić. Prva izmena u domaćoj ekipi. Čini mi se da u igru ušao Đurđević. Vidjet ćemo Nešković. Evo novog futbolera u ekipi. Izvaljava Đurđevića, pogrešio je. Da li je igru napustio Nešić? Pavlović. Borević. Sakić sada stalno na polovini budućnosti. Finiš je susret, 82. minut. 2-1 vodi budućnost golovima Nešića u 18. i Đuričića u 60. minutu. Počasni gol za Temnicu za sada postigao je Sakić u 68. Šansa za Đuričića, da vidimo, dobar udarac preko gola. Dobar je to bio udarac. Ilić. Zapalo se na loptu Ilić, nema prekršaja, naravno. Nadzad su mu vrlo budućnost svi oduzeli loptu Dragojević i on je pogrešio. Čukić. Hoće li stići? Stigao je. Ali je izgubio loptu. Kojić. Žestok sada start. Na zemlji se našao jedan fudbaler Temnića. Radi se o Ivici Pavloviću. Borović prema Sakiću, nije Sakić stigao do lopte. Milanović kreće napred. Stojanović. Kao za Temnić. Banjac, prekršaj. Kukac ima 2 godine.
5 minuta do kraja regularnog toka utakmice, 2-1 vodi Budućnost protiv Temeć Lipe u 30. kolu druge savezne lige grupe Istok. Dobar centar šut, još jednom skok ovog puta Vasića, Vasić i Cakić su nebeski skači, međutim loše zahvati loptu Vasić. Đuričić. Biće aut. Tešković greši sa Stojanović. Dobar je centar šut, ovamo Kojić. Kojić dolazi do lopte i izgleda da je visoko podignuta noga. Indirektan udarac iz kaznenog prostora za Varvarince. Vasić. Paul Kojića. Banjac. Banjac nije se razumio sa Ilićem. Vreme polako prolazi. Milanović, Temlić. Nije razočarao u Valjevo do duše. Prvih 60-ak minuta i suviše stidljivo, povučeno. A kada su Valjevci postigli drugi gol, krenuo je Temlić. Sa svojom prepoznatljivom igrom vrlo brzo stvorio tri šanse. Propustio ih, ali je zato Cakić kasnije postigao gol. Sada je ostalo malo vremena, ali vredi pokušati. Bod u Valjevu bio bi veliki kao kuća. Greš sada. Varvarinci u odbrani i biće korner. Biće korner. Ipak ne, lopta ranije napustila granicu igrališta, samo gol out. Minut 43. Nešto više od 2 minuta do isteka regularnih 90 minuta, ali igraće se nešto duže, bilo je izmena, bilo je prekida. Rakić je dugo ležao, zatim je bio iznad sa terena. To je prekid koji mora da nadoknadi sudija Roganović. Sada nema prekršaja. Ipak ima. Aksentijević. Loše. Greši Roganović. Ilić. Ilić još jednom prolazi Neškovića. Dobar centar šut Ilića. Sakić je tamo. Sakić je zahvatio loptu, ali... Preslabo, Ilić je još jednom dobar u napadu, ali ovog puta Sakić nije baš najbolje odreagovao. Milanović, odnosno novi fudbaler Đuričić. Evo napada domaćih. Pavlović, nema prekršaja, Marković sada. Žuri se Varvarincima, Ilić, ali faul napada. Faul u napadu, ovo će iskoristiti domaći koji čini mi se potpuno padaju fizički u finišu susreta za mali predah. 89. minut. Vujić Budućnost, Temnić Lipa 2-1, Jesenac je bilo 2-2 u Varvarinu. Lepo je bilo kada bi se taj rezultat ovde ponovio. Borević. Lopta prema Sakiću, Sakić ipak na vreme. Mitrović vraća loptu do Birčanina. Kojić. Još jedan presek Varvarinaca. Još na polovini Budućnosti. Banjac nije uspao. Đuričić i Pavlović. Đuričić prolazi pored Pavlovića. Na kraju ipak uspešni Ivica Pavlović. Čukić. Borojević. Banjac. Nešković. Ilić sada na desnoj strani.
Još jedan njegov prodor. Out. Sada svi out za domaće. Kakva odluka Nikole Tomičića. Kakva odluka Nikole Tomičića. Out za ekipu iz Valjeva. Vasić, Marković, iste koje mislim i onaj 90. minut. Sada samo zavisi koliko će Predrag Ruganović iz Vrbasa produžiti ovaj meč. Da li će možda Temić u posljednjim trenucima nešto učiniti? Avramović potražio Čukića i pronašao ga i bit će sad out. Sada je out za Temnić. Sada moraju svi u napad. Još jednom Avramović. Laš centar šuta Avramovića, laka intervencija za Birčanina. Dakle, u nedelju u Varvarinu možda i presudan duel u borbi za ostanak igra Temnić Lipa i to protiv komšija Jedinstva iz Paraćina. Jesenac je bilo 7-0 za Jedinstvo. Dovoljno će biti 1-0 za Temnić. Utakmica koja može Temnić ostaviti u ligi. Poziv navijačima Temnića da u nedelju dođu u što većem broju i pomognu ekipi iz Varvarina da zabeleži važnu pobedu. A sada pratimo napad domaćih iz Valjeva, prilika da se sve reši, udarac brani Marković, šutirao je čini mi se Đurđević, nova greška Temnića, nova prilika za budućnost i nova stativa, treća po redu, stativa, treći put okvir gola spašava Markovića, sada Kojić u prilici, velika konfuzija, no ništa to ne bi promijenilo i ovako je. I ovako bodovi ostaju u Valjevu. Aksentijević. Prekršaj i možda posljednja prilika na utakmici da se nešto učini, da se lopta. Pokušu ubaciti u kazneni prostor budućnosti, a tamo su vjerovatno i Vasić i Sakić. Treba očekivati centar šut. U samo srce šestesterca ipak ne. Lopta za Ilića. Ilić dribla. Pokušaj centra šuta, bit će out. Out u visini kaznenog prostora. Sada svi igrači se sele u kazneni prostor ili ispred kaznenog prostora Vujić budućnosti. Poslednji, rekao bih, i sekundi. Ilić. Ilić, lopta odlazi u out još jednom. Nije korner. Aksentijević. Tu kazani prostor, skače Vasić, da vidimo, evo možda prilike, Banjac, Pavlović, Vasić gol, ne, ofsajd. Šta je sada Tomičić tamo pokazao, ofsajd. O, evo Tomičića i sada veliki protestnik fudbalera Temnića, Tomičić. Uzima bod Temnić Lipi, nažalost nisam najbolje video šta se dogodilo, Vasić je pogodio mrežu budućnosti. Da li se lopta od protivničkog fudbalera odbila do Vasića? Tomičić je odlučio da poništi gol. Ekipe iz Varvarina sada stalno protestuju. Fudbaleri Temnića, ovo neće imati efekta. Bukvalno posljednji trenuci utakmice, Temnić je mogao da osvoji jedan bod u Valjevu, ali se sprečio sudija Nikola Tomičić iz Sremskih Karlovaca. Po drugi put ove sezone. Neverovatno. Smiruje se od strasti glavni sudija Predrag Oganović. Sada Pešteras tamo pokušava da se objasni sa Tomičićem. Ništa od gola, naravno. Dva i jedan ostaje za budućnost i to je vjerojatno i konačni rezultat. Ništa od gola, ipak ofsajd osuđen. Treba očekivati i kraj. Izgubio je Temnić u Valjevu, a da je igrao onako kako je igrao posljednjih pola sata, sigurno ne bi izgubio, nažalost.
I sa takvom igrom lako je mogao doći do boda, međutim evo u posljednju minutu poništen gol Vasića. Vasić je 2-1. Sljedeće nedjelje Vujić budućnost gostuje u Vučiju, dobro bi bilo da tamo ostanu barem neporaženi, dobro po Temnić. A Temnić dočekuje ekipu Jedinstva iz Paraćina, svakog trenutka treba očekivati da Predrag Gojanović da znak da je ovaj susret završen, možda posljednja prilika, Akcentijević bi trebao u loptu da pošalje u kazneni prostor. Budućnosti. Akcentijević. Sakić, odbio se lopta od Vasića ovog trenutka, kraj. Vujić budućnost Temnić Lipa 2-1. Pobjeda Valjevaca ipak zaslužena, moramo priznati, ali je Temnić bio blizu osvajanja jednog boda. Toliko sa ove utakmice, prijatno.